vozači u gradovima širom Balkana ovih dana blokiraju saobraćaj zbog cijena goriva. Litar dizela u Srbiji košta 1,38 €, dok je u Crnoj Gori nešto manje i iznosi 1,30 €, a za litar dizela u Bosni i Hercegovini treba izdvojiti 1,11 €. Najmasovnije blokade bile su u Srbiji. Građani na društvenim mrežama kao poziv za proteste koriste slogan "Srbiju spasi, motor ugasi", kao i naljepnice sa natpisom "Nestalo mi goriva". Jedan od tweetova iz kolone tako je bio i "Ja nemam goriva, ne znam zašto ostali stoje". Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, izjavio je kako su hljeb i struja u Srbiji najjeftiniji u regiji i pitao zašto demonstrantima to nije važno, nego im je važno gorivo. A Milica u sliku hljeba u rezervoaru piše: "Pošto Vučić kaže da nam je hljeb najjeftiniji, sipala sam hljeb". Sofija kaže: "Tako je, mi radimo samo za hljeb, šta će nam putovanja, gorivo, baš smo nezahvalnici". O cijeni goriva piše i Mihajlo: "Gorivo je jeftino koliko je skup državni aparat koji radi na unutrašnje sagorijevanje para". Jedan komentar glasi: "Udarate na akcize na gorivo, pa ko da puni budžet, neće valjda strani investitori". Naravno, nisu svi pristalice ovakvog vida protesta. Tako jedan tweet glasi: "Umjesto tih blokada saobraćaja više bi efekta imalo da prestanete da vozite automobile i kupujete gorivo". Aleksandar smatra da manjina pokušava da ugrozi većinu. Nije njima da se snizi cijena goriva, već da se stvori tenzija i nervoza kod onih koji čekaju. Milanko dodaje: "I meni je skupo gorivo na moju platu, ali ja nisam bezobrazan da blokiram kretanje bilo kome". Blokade su iskorištene u Srbiji za fudbal, a u Bosni i Hercegovini za igranje kola. Satirična stranica Raja Sabiro na Facebooku su postavili sliku na kojoj radnik na pumpi pita šta ćemo sipati, a vozač odgovara: "Daj dizela za Marku da pomirišem". Još jedna slika kruži Facebookom, a na njoj se nalazi bočica od 50 ml na kojoj piše "novo praktično pakovanje goriva, prilagođeno našem standardu, samo 35 €. Pera tvituje: "Pitaju me da li je u Priboju bila blokada saobraćaja zbog poskupljenja goriva. Ovdje niko ne zna da je gorivo poskupjelo jer ga svi sipaju u Bosni". Suma piše: "Ovo je baš teško spinovati, koliko god da voliš režim, niko ne može da ospori da je gorivo poskupjelo i da je preskupo". Igor kaže: "Nije gorivo skupo, nego smo mi loše glasali". Neki predstavnici vlasti u Bosni i Hercegovini poručili su kako je bunt građana opravdan. Mersiha na to tvituje: "Da li je realno da se sad trkaju ko će prvi da kaže da se oni slažu da je gorivo skupo? Alo, slažu se oni". Jeste li se vi ovih dana slučajno ili možda namjerno našli u nekoj od kolona? Pišite nam ispod videa i vidimo se iduće sedmice.